Gradski odbor Srpske demokratske stranke Doboje održao je skupštinu na kojoj je razgovarano o pripremama za predstojeće opšte izbore. Na sjednici su predstavljeni i kandidati ove političke partije za Narodnu skupštinu Republike Srpske. Mi očekujemo ubedljivu pobjedu na području grada Doboja i za predsjednika Republike Srpske Vukotu Govedarcu, za parlament Bosne i Hercegovine, za Narodnu skupštinu. Sigurno kao nosilac liste za parlament Bosne i Hercegovine trudimo se da što više uradimo i za Republiku Srpsku, a normalno time i za grad Doboj, i da jedinstveni i složni iz Banja Luke idemo u Sarajevo. Nama ne smetaju ni Bošnjaci, ni Hrvati u Sarajevu, nego zajednički mora da se dogovaramo, sve s ciljem da ostvarimo što bolje interese za Republiku Srpsku, a opet ponavljam time za sve gradove i opštine na području Republike Srpske. Sigurno smo u pobjedu i mi mislimo da ćemo na izbornoj jedinici 2 imati kao i do sada 2 poslanika u parlamentu Bosne i Hercegovine. Imamo plan da naša 2 poslanika prođu direktno u Skupštinu Republike Srpske i jedan kompenzacijski mandat, znači 3 poslanika. Ta naša 3 poslanika zastupaće interese grada Doboja i građana Doboja. Nećemo puno da lupamo glavu za Trebinje, Prijedor i druge opštine, znači naš osnovni cilj da građani koji pruže nama podršku da mi vratimo našim građanima. Iz SDS-a Doboj kažu da su uvjereni u pobjedu na dobojskom području kao i prolaz najmanje 3 kandidata u Narodnu skupštinu Srpske.